أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Onima koji su ni krivi ni dužni iz zavičaja svoga prognani samo zato što su govorili Gospodar naš je Allah. A da Allah ne suzbija neke ljude drugima, do temelja bi bili porušeni manastiri i crkve i havre, a i džamije u kojima se mnogo spominje Allahovo ime. A Allah će sigurno pomoći one koji vjeru njegovu pomažu. Ta Allah je zaista moćan i silan.